Manifestacija Liga malih šampiona, spoj zabave, igre i fer utakmice, na putu je da postane najzanimljivija manifestacija u gradu. Da za sport u Kraljevu ne treba brinuti, dokazali su predškolci na danas održanom takmičenju u novoj hali sportova. Interes Sportskog saveza grada Kraljeva je da se što više mladih uključi da se bavi sportom. I naša je želja da manifestacije u kojima smo uključeni ili koje sami organizujemo budu u stvari one koje će omogućiti da što više dece, a pogotovo dece preškolskog uzrasta, bude negde na sportskim terenima, da ih sada animiramo i da ih zarazimo tim sportskim, da kažem, nekim virusom, kako bi oni u narednom periodu izabrali neku disciplinu kojom bi se bavili i kasnije, nadam se, ostvarivali jako dobre rezultate. Da ovaj grad je grad sporta i da to nije samo floskula, evo, pokazuje već druga godina organizacija Lige malih šampiona. Veliki broj ljudi na tribinama, veliki broj učesnika na terenu. Za sve to je trebalo zaista mnogo činjenja, mnogo organizacije, mnogo rada. Ponosni smo na ono što smo uradili. Siguran sam da ćemo i ove godine biti jedan od najboljih organizatora ove Lige malih šampiona. Predškolska ustanova prošle godine osvojila je 2/3 mesta u dve različite discipline. Prošle godine učestvovalo je 12 gradova, dok se ove godine očekuje velika konkurencija s obzirom da će učestvovati 40 gradova. Predškolska ustanova evo već druge godine za redom učestvuje u manifestaciji Liga malih šampiona. To je aktivnost na nacionalnom projektu Sportskog saveza Srbije i Saveza za predškolski sport, naravno u saradnji sa našim Sportskim savezom Kraljeva. Predškolska ustanova učestvuje već drugi put sa još većim brojem učesnika, otprilike danas ih ima oko 270 u 27 grupa. To su grupe uglavnom starijeg vaspitnog uzrasta, dakle deca od 5 i 6 godina i znači predškolskog uzrasta. Ovu manifestaciju podržao je i grad Kraljevo. Mogu slobodno da kažem da sam ponosan na Sportski savez, na ovako lepoj inicijativi za sve ove sportske događaje koje ćemo organizovati i koje smo organizovali. Takođe bih se zahvalio i predškolskoj ustanovi koja nas uvek prepozna, koja uvek podrži ovakve manifestacije. Vidite i sami da imamo preko 250 učesnika na samom parketu ove manifestacije, imamo preko 1500 navijača, to su roditelji, drugovi, drugari iz vrtića. To me raduje, ovo je sjajan način da uključimo mlade i decu da krenu da se bave sportom, na taj način ih afirmišemo i na taj način ih motivišemo da sutra i oni postanu budući šampioni, da predstavljaju i naš grad i svoj vrtić i svoje klubove i sve što sport nosi sa sobom u našem prelepom gradu Kraljevu. Finale samog takmičenja održat će se 21. septembra u Beogradu na sajmu sporta.